U dvodnevnu posetu u Srbiji stigao je francuski predsjednik Emmanuel Macron. Više o poseti francuskog šefa države zna naša Radica Stevanović. Radice, kako će izgledati poseta Macrona? Irena, upravo kao što si rekla, pre par minuta delegacija i francuski predsjednik stigli su u Palata Srbija. Ispaljivanjem počasnih plotuna počela je i ceremonija svečanog dočeka ovde ispred palate uz vojne počasti. Nakon toga planirano je da se dvojica predsjednika sastanu i razgovaraju iza zatvorenih vrata, nakon čega će biti održena i ceremonija razmene bilateralnih sporazuma delegacija dveju država. Nakon razmene bilateralnih sporazuma i memoranduma, planirana je i konferencija za novinare, kako stoji u agendi, negde večeras oko 20 časova. I to bi trebalo za danas da bude kraj. Za sutra je najavljeno da predsjednik Francuske i predsjednik Srbije odlaze u Novi Sad. Oni će u galeriji Matice Srpske prisustovati otvaranju nove postavke. Nakon toga će dvojica državnika takođe učestvovati i na forumu za mlade o veštačkoj inteligenciji, gde će sa njima razgovarati o novim postignućima u ovoj oblasti. Nakon posete Novog Sada, predsjednik Francuske i predsjednik Srbije dolaze u Beograd, gde će na aerodromu Nikola Tesla biti svečano otvorena ploča rekonstrukcije ovog aerodroma u čijoj rekonstrukciji učestvovala Francuska, a donacija je dobijena iz te zemlje. Dakle, to je po agendi planirano za sutra. Ispraćaj francuskog predsjednika planiran je za 16 sati. Neposredno pred odlazak francuski predsjednik, srpski predsjednik obratit će se novinarima na aerodromu Nikola Tesla. O tome kako domaća, kako strana javnost doživljava i opisuje ovu posetu, šta kaže stručna javnost u Srbiji, koje će teme dvojice zvaničnika biti danas na stolu, o čemu će se sve konkretno razgovarati, više u prilogu moje koleginice Anite Ikanović. Predsednik Francuske Emmanuel Macron dvodnevnu posetu Srbiji najavio je u julu kada su pominjeni vojni ugovori, među kojima i prodaja 12 borbenih aviona procenjenih na 3 milijarde evra. On je istakao u autorskom članku da stratešku autonomiju Francuska i Srbija treba zajedno da izgrade zbog osiguranja bezbednosti i jačanje saradnje u odbrani. Ali ćemo je također izgraditi u oblasti industrije, u svim sektorima gde moramo da se ujedinimo, kako bismo bili otporni u odnosu na bespoštednu međunarodnu utakmicu u oblasti kritičnih sirovina, lekova, veštačke inteligencije, na primer. Tu također Srbija ima ključnu ulogu u okviru jedne proširene i ojačane Evropske unije. Macron će potpisati i mnoštvo dokumenata iz oblasti energetike, razvoja, kulture, odbrane, gotovo svih sfera društvenog života. Međutim, iako se nigde eksplicitno ne pominje da je mogućnost gradnje nuklearne elektrane u Srbiji možda još jedan od povoda za posetu francuskog predsjednika Beogradu, predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić to ne odbacuje. Ja mislim da je to put kojim Srbija treba da ide, ja mislim da je to čista energija, ja mislim da to u današnjem svijetu apsolutno pokazano i dokazano, pa i od strane, na primjer, države kakva je Francuska, da to može da se radi i bezbedno. Još uvek ovi razgovori su tek na početku u kontekstu nuklearne energije. Dakle, vidjet ćemo da li će, kakav će biti oblik ovog sporazuma sada. Konkretno, pominju se te mini nuklearne elektrane. Za sada su ovo inicijalni, ja bih rekla, sporazumi. Srbija ima i ogroman hidropotencijal, gde također može da se napravi jedan broj hidroelektrana, što je čista energija. A postoje i Francuska jeste već tu malo i aktivna i ti vetroparkovi takozvani. Znači, nije samo nuklearna. Francuski predsjednik prvi put je bio u zvaničnoj poseti Beogradu u julu 2019. godine, kada su dve zemlje obeležile 180 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Vučić je početkom aprila 2024. posetio francuskog kolegu, a viđali su se i nekoliko puta na raznim evropskim i svetskim forumima. Anita Ikanović, Televizija Nova. Hvala ti, Radice. Bila je to naša Radica Stevanović.